Ostao nam je još jedan dan do početka proleća, ali se zima ne povlači bez borbe. Ekipe javno-komunalnog preduzeća Put imale su u večernjim i jutarnjim satima više intervencija na kolovozima. Najproblematičnija sa padavinama i zaleđenim putevima bila je sremska strana. Što se tiče stanje puteva u gradu i teritorija grada Novog Sada, putevi su trenutno sada suvi, nema nikakvih problema što se tiče saobraćaja, sasvim se normalno odvija, ali tokom jutarnjih sati i prethodne noći kolovozi su bili vlažni i klizavi, ali zbog snežnih padavina koje smo imali manjeg intenziteta tokom noći smo morali da radimo posebno na sremskoj strani i pravcima Beger Stepanovića u Ikovilj, gde se u jednom trenutku i tam na tim deonicama malo sneg zadržavao, ali ubrzo, čak i pre našeg solenja, već se sneg otopio, dosta je zemljište toplo, iz tog razloga grad nismo morali da solimo, ali grad bio u plus temperaturi. U zimskoj službi preduzeća Put kažu da raspolažu sa dovoljnim brojem vozila za moguće reakcije u narednim danima. Naredni dan očekujemo neke snežne padavine manjeg intenziteta. Iz tog razloga smo montirali dodatnu opremu na 4 vozila, tako da sad ukupno imamo 8 za dežurstvo i jedan nam je u, da kažemo, zlatnoj rezervi, ako bi neko iskočilo slučajno vozilo, tako da imamo 9 vozila, što je sasvim po nama dovoljno da se to i odradi na ovakav intenzitet padavina. U ovom preduzeću pozivaju vozače da budu oprezni u saobraćaju, naročito u ranim jutarnjim satima. Najproblematičnije deonice su Beočinski put, put za Rakovac kao i mostovi.